Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za subotu 21. septembarski dan. Vodostaj Dunava ubrzano raste na delu toka kroz Srbiju. Najugroženija su vikend naselja kod Bezdana i Apatina. Za poplavni talas se sprema i Novi Sad, ali se ne očekuje da će Dunav dostići granicu vanredne odbrane od poplava. Hidrolog Dejan Vladiković kaže da se vrh talasa na ulazu u Srbiju očekuje 25. septembra i da će trajati od 7 do 10 dana, ali da će biti oko 60 cm niži u odnosu na 2013. godinu. Akcija besplatnih preventivnih zdravstvenih pregleda koje u cilju prevencije i rane dijagnostike oboljenja realizuje Ministarstvo zdravlja biće nastavljena i sutra 22. septembra od 8 do 17 časova u zdravstvenim ustanovama širom zemlje. Ministarstvo zdravlja navodi da će građani biti u prilici da obave pregled hematologa, gastroenterologa, merenje krvnog pritiska, da urade laboratoriju kao i tumor markere. Pregledi se ne zakazuju. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj aktivno radi na isticanju benefita HPV vakcine koja je u našoj sredini dostupna od polovine 2022. godine. Upravo iz tog razloga Staropazovački dom zdravlja organizuje naredne nedelje i akciju otvorenih vrata u okviru koje će roditelji imati priliku da se informišu i da otklone svaku sumnju vezanu za pomenutu vakcinu. Akcija će se realizovati od 23. do 27. septembra u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Novim Banovcima u periodu od 10 do 19 časova, osim u Starim Banovcima gdje će pedijatrijski punkt biti otvoren od 10 do 13 časova. Planinarski savez Srbije danas je kao i dugi niz godina do sada organizovao svoju najveću sportsku rekreativnu manifestaciju Dan pešačenja pod sloganom Korak bliže zdravlju. Zahvaljujući članovima Planinarsko-sportskog društva Stara Pazova i Planinarskog društva Mačak Stari Vanoci, ljudi dobre volje šetali su i ukazali na zdrave navike i u staropazovačkoj sredini. Inače, centralna manifestacija održana je u Subotici koja je Evropski grad sporta u 2024. godini. Manifestacija Dan pešačenja održava se u našoj zemlji već 10 godina, a njen cilj je promocija zdravih navika i zdravog načina života. Idemo na pešačenje. Često pešačiš? Da, ovo mi je 6. put. Što ste vi danas došli ovdje kod železničke stanice? Na Dan pešačenja. Jel volite da pešačite? Da, da. Jel teško? Nije. Šesti put pešačilo se i u Staroj Pazovi sa Planinarsko-sportskim društvom Stara Pazova i to od železničke stanice do područja streljačkog društva Trap Jedinstvo i nazad. Poenta je da ukažemo na zdrav način života, na hodanje, na druženje, na potrebu da i mi, a i klinci, što više vremena provode napolje, tako da nam je uvijek drago kada ova manifestacija okupi veliki broj dece. Mi svake godine učestvujemo u Danu pešačenja. I kad sam gledao program Planinarskog saveza Srbije, video sam da ima i u Staroj Pazovi, a na toj stazi nikad nismo bili. Dobru volju za šetnjom imali su i sugrađani iz Podunavlja, pre svega oni mlađi, koje je animiralo planinarsko društvo Mačak Stari Banovci na stazi Banovci-Belegiš. Volim da planiram pre svega zbog zdravlja i volim prosto da provodim vreme u prirodi. Se možda baviš planinarem? Ne planinarem je, ali se bavim košarkom. A to povezano sa šetnjom? Pa jesu, da. Stazu prilagođenu svim uzrastima lako su savladali svi učesnici. I ove godine u svojoj misiji zahvalni smo svima, deci koje su došli u jako velikom broju, roditeljima isto tako. Vaša poruka? Da dođete da planinarite, ništa bolje nema, ništa zdravije. Centralna manifestacija Dana pešačenja 2024. održana je u Subotici, koja je inače Evropski grad sporta u ovoj godini. Srpska pravoslavna crkva danas slavi rođenje Presvete Bogorodice, jedan od najvećih crkvenih praznika posvećen Majci Božjoj, koji je u narodu poznat kao Mala Gospojina. Mala Gospojina spada u red bogorodičinih praznika i proslavlja se svake godine 21. septembra. Mnoge porodice slave Malu Gospojinu kao svoju krsnu slavu. Kažu, kada je o prazniku vedro, veruje se da će nam se sunce smešiti i tokom jeseni, ali i zime.
Sutra u Novoj Pazovi redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i osnovna organizacija Crvenog krsta Nova Pazova pozivaju sugrađane da još jednom pokažu svoju humanost i pomognu onima kojima je dragocena tečnost zaista potrebna. Osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. Posle najtoplijeg leta u istoriji merenja temperature u Srbiji, novogodišnje doba, jesen, počinje sutra, 22. septembra, tačno u 14 časova i 43 minuta. Sutra jutro hladno, u toku dana pretežno sunčano i umereno toplo, vetar slab, promenljiv, najniža temperatura od 4 do 12, a tokom dana od 23 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.